uzgajivače bikova bodača. Čekamo i Medonju Edina Pračalića. Poprimamo se bojiti. Sve volim. Sraćao će, potiču ja puta dva. Reci ne blefije. Edin Pračalić, Edine, Edine, pozdravimo Edine publiko, 28.5. je tako Edine, vidimo se u Liskovici njegov, Balkanac Medonja brani titulu, dolazi Milovan iz posluše Ivana Jukića, Bambusa. Kao što na nove vlasnici bikova dača, evo i nove koride, 27.8. kod Hareta i Nerke, lokalitet Ilijaš, nešto novo, sretno momci, kaže Nerko i Hare, napravit ćemo pravi spektakl Ilijašu. Kakav galo, voljam to što će. Rade Merdžan, jedin Pračalić. Prva borba drugog kruga. Ovo je crveni mak. Medonja od Edina Pračalića i Zeusa. Rade Merdžana. Ajto, bojte malo prijeti. Dženo, ti se skloni, Dženo. Pet ili šesta borba u ovom klubu će biti, zavisno koliko bude borbi. Jedna je bila odgođena u prvom krugu, da li će ići sad u drugom, ne znam, ne još uvijek. Bode, dok se zadnja borba ovog kruga je Sultan Mije Hrvatića i Ruško, ono je kansu. Dženo! Vredilo, aplauz za vredilo, aplauz za publiko! Vredi, vredi, još jači sigurno! Vile, konobari, tačkama, traže ljudi pića, adi se ovdje spred mene. Posluga. Edinov crveni. Doli Medonja i Zeus, pozdravimo to publiku, hoće li se vratiti? Vratit će se Medonja! Pa vredi li ovo aplauz za publiku? Oli 28.5. Dođite već 27. Al tako muzika uveć, al tako Edine? Zauzmite mjesta u Liskovici, tražit će se mjesto više. Vidimo ovdje iz priloženog u areni se radi o mladim bikovima bodačima. Koliko godina? 4? 3,5? Zeus, Rade Merdžana i Andrej, nije samo Rade tvoj bik, i Andrej Merdžan, tvoje čerke, 3,5 godine, Zeus, koliko imam Edonje Edine? Isto 3, svaka čast Edine. 3,5 godine, to su mladi junci koji se nalaze u areni. Ali pokazuju da su dobri bikovi vodači.
Čujemo radu Merdžana iz Čapljine, nam dolazi, ajde Zeo! Dosta ima podrške, stolac i Čapljina, da vas čujem za radu Merdžanom! Ima, ima, a da čujem za Edina Pračalića, Edine, Edine! Tako je! Ali dobra je borba! Možda je još jedan najveći aplauz za ovu borbu, publiko zaslužuje oba bikamadača! Tako je! Vidite, kome će biti treća sreća, može li još aplauz za ovo publiko? Tako je Rade, pomoli se, na svoj način, s vami Bogu tako. Ali jedni, vjeruju u svoga jednoju. Kako je lijepo Adis napravio tribine, dobar slogan, ovo je firma, nije kiosk, jel tako, kaže Garo, to je moj slogan na zemlji, svaka čast. U nami. Dobro. Evo ga, evo. Snimajte. Videli smo danas dosta bikova badača koji potječu, dobri bikova izveštali Adisa Sredića, Džanga iz Estada i Zeus je jedan od njih, jel tako Rade, jel tako Adise, tako je momci. Tako je, dobra borba. Kako Rade tepa, ajde Zeo, ajde. Lijepi moj, dragi moj. Tako je. Dženo! Dženo! Neka budu pripremni kod svojih bikova badača. Amin Karić dolazi nam iz Putovića, Zenica sa svojim Garanjom, Mustafa Zahirović dolazi nam iz Novog Travnika sa svojim bikom po imenu Zeđo, tačnije mjesto Pečuj. Let's go!
Ostalo je rađenje za treći krug, jer drugi krug nije još odnačan kad ide. Pozdrav Admire, naš vjerni pratioć. Jaro, kako je kod nas slika, ima li da nam neko potvrdi? Dok ovako traje, dobra je veza između Zaustva, Rade Merdžana i Andreje Merdžani, Šapine i Medonje, Edina Pračalića, Vlasinje, općina Jajce, prva traktorijada, 27. maj, visoko, kod Devleta, visoko Radovlje, aerodrom, mjesto održavanja, ulaz 5 km, startu 10 sati, 27. maja, subota, dobro došli na prvu traktorijadu na teritoriji općine Visoko. Hvala Belgine. Sokole, druže naš, vjerni naš pratioci su tu uvijek. I prvi krug, vi koji ste kasni došli, dobre su borbe bile. Evo i drugi krug, krenuo je žestoko i jako. Idu doktore, idu. Zadnja borba. Što se tiče vi današnje koribije, još jednom da kažem da budu pripremni Mustafa Zahirović i Almin Kariće, a poslije Marini Dario sa Zekonjom. E, četvrti put se vrati Medonja. Da vam otkrijem, poštovani ljubitelji ovoga sporta. Ja sam radio jednu koridu gdje se bik biku vraćao 11 puta. E, ovo je četvrti put da se Medonja vrati. Čupa ne bude uopšte danas. Gde? Ko je? A, u trećem krugu. Pa ja, Dine Ramljaka. Čupa Dine Ramljaka, trećem krugu. Trećem krugu, pardon. Boja. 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 Nekom me da idu. Jo. Idu. Ode iz bokala, dovršio sam iči. E da vidimo, da vidimo šta će se desiti, da li Medonja li Zeus, da vidimo, hoćemo li dobiti pobjednika, hoće li se upornost isplatiti. Naši stari ljudi bi nazvali Medonju ona pravi ukoljica. Što smo imali, popili smo dok snimamo neke. Biće pauze. Nije iza ove borbe, zadnja borba danas. E da vidimo! Glavni sudija Čena Lopo je tu! Hvala Almire. U ovom krugu
Belmin ili ukupno koliko je ostalo? Prošle subote bile dobre koride kod braće Omerdić i njihovog oca Šahida. U nedelju današnji dan bili smo u Rakitnu poslušu kod Šiševića i Dumančića. Glavnu borbu vodio je Jelenko Dine Ramljaka i Garči Andreje Stipić. Tu je borbu dobio Jelenko Dine Ramljaka. Jer imaju par neizvjesnih borbi da i mojega Selman je slavio u poslušu u Rakitnom dolini ljubavi sa svojim Peronjom. Crveni je njegov, a Adriana nisu još gdje čuba u golu. To je u trećem krugu ide ta bolja. Pračaliću, jel ti brušao, ej, osjevno. Vanareni, vanareni, kažu Čango, redari, poštujte, molim vas, nemojte ulaziti u arenu. Jedino, roba s pečatom izgleda ima posebne privilegije. I stolci čak. Bolje sam gostom nek meni. Ali gledamo tešku i odločenu borbu, ko će odustati, ko će rikvers uključiti, da li Zeus od Andreje i Rade Merdžana, Čapina ili Medonja, mladi Edina Pračalića sa Vlasinja, općina Ljajce. Ne znam, a Sultan izgleda danas u vode. To ćemo ovaj kasnije, ja, znam, može. Dok je ovo ovako, meni za još jednom iskoristit ću priliku pozdraviti vas ispred udruženja. Korina Čevljanović, ove godine ponovo se vraća ta tradicija i ponovo vas pozivaju na Korinu 27. i 28. Sedmi, zadnja subota i nedelja u sedmom mjesecu, zadnja subota i nedelja u mjesec, sedmom mjesecu, ponovo Čevljanovići vas pozivaju na Teferić i Koridu. Oli, opet ne ide. Smajer, ne, da bi slik. Ono majer. Adi se učimo ono što sam mi rekao. Majer, ne valja tebi televizor, mašini. Ma Mahir zaboravio onaj staviti naočale kad za televizor to gleda. Oni horoze. Pa ništa se ne zna admire, sve je moguće. Kad uđu u arenu, znači se. Ostanite na svojim mjestima, ostanite na svojim mjestima! Nemojte ići uz Mihove brankane! Povucite se, molim vas!
Povucite se! Nemojte ići uz bikove! Nema potrebe! Edin je udaljen, udaljite se, nemojte blizu ići, molim vas! Ništa, evo, udaljeni su, nemojte dizati ruke, štapove, dok sudija ne kaže kraj, molim vas, a nemojte vi odlučivati o toj borbi, neka bikovi sami odluče ko je bolji, Edin, evo, vidimo, pratimo, Zeus, Rade, Merdžana, Čapljina, bolji bio i pobjedio, pozdravimo to publiko! Posle borbe ide borba Zeću i Garonja, Mustafe Zahirović i Almina Karića, a onda, pošto ne ide borba od Štamija, rečeno je mi ovako, ide borba Kukan, Neđa da Kozarca.